Komesar Evropske unije za proširenje Štefan File pozdravio je predanost vlasti u Bosni i Hercegovini evropskom putu ističući da je neophodno provesti odluku Sejdić-Finci da bi se eliminisala diskriminacija, jer bez tog uslova nema aplikacije za Bosnu i Hercegovinu. Bilo kako bilo, perspektiva članstva Bosne i Hercegovine, evropskog članstva Bosne i Hercegovine i dalje ostaje realistična. Međutim, zadaci koji stoje pred nama se neće promijenuti. Mapa puta od 27. juna i dalje ostaje validna. Htio bih iskoristiti ovu priliku da podržim ojačan angažman svih lidera političkih stranaka na svemu tome što su radili u prethodnom periodu. File je pozdravio i napore koje ekspertski timovi Bosne i Hercegovine čine na tehničkom planu ispunjavanja uslova i popunjavanja upitnika Evropske unije, pogotovo u domenu javnih nabavki i zaštite okoline. On je upozorio i da nedostatak kvalitetne koordinacije koči adekvatan plasman robe biljnog i životinjskog porijekla iz Bosne i Hercegovine na evropsko tržište, što će posebno biti aktuelno kada Hrvatska postane članica Evropske unije. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda izrazio je zadovoljstvo atmosferom u kojoj je današnji dijalog vođen i što je izraženo povjerenje i uvjerenje da će Savjet ministara imati podršku nove parlamentarne većine za sve ono što je na evropskom putu. Sa zadovoljstvom se mora konstatirati da smo napravili veliki napredak, da smo jednostavno sve prijepore koji su bili prisni u prethodnom periodu sveli na dva tehnička pitanja i ja se iskreno nadam da ćemo u narednim danima otkloniti i te dvije dileme u cilju traženja najboljeg rješenja i da će taj dio biti završen. Premijer Republike Srpske Aleksandar Čombić dodao je da je tokom današnjeg drugog kruga dijaloga na visokom nivou o procesu pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji postignut veoma visok stepen kompromisa, te ocijenio da će ubrzo biti uspostavljen sistem koordinacije na nivou Bosne i Hercegovine. Bitno je da je sistem koordinacije baziran na ustavnim principima, ustavnim nadležnostima, da je decentralizovan i da je to sada prihvatljivo praktično za sve nivoe vlasti, da imamo potpuno razumijevanje i federacije i zajedničkih institucija i vlada Republike Srpske će dobiti izvještaj komisije kada će vidjeti šta je sve urađeno. Predsjednik SDS-a Mladen Bosić izrazio je nadu da će nakon formiranja parlamentarne većine u Bosni i Hercegovini konačno biti riješeno ono što koči proces pristupanja Evropskoj uniji, a to je odluka Sejdić-Finci. Nadam se poslije današnjeg sastanka i diskusija koju sam čuo na tom sastanku da smo korak bliže tome i da bi vrlo brzo mogli doći do rješenja. Svakako očekujem do sljedećeg sastanka da ćemo imati mnogo bolju situaciju, imajući u vidu da će se provoditi i one dogovorene mjere u okviru šestorke na posljednjem mostarskom sastanku. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik istakao je da podržava realizaciju mape puta i da Republika Srpska u slučaju Sejdić-Finci prihvata samo ono što se traži odlukom Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, a to je ukidanje diskriminacije. Dodik je izrazio želju da Bosna i Hercegovina što prije aplicira za članstvo u Evropskoj uniji i dobije status kandidata. Mislim da bi tada se stvorilo uslovi da se riješimo OHR-a i te institucije, kako bi, na koji način bi mogao da budeš član ili kandidat za članstvo u nekoj ozbiljnoj instituciji kao što je Evropska unija, da tu imate OHR. Na kraju krajeva sama Evropska unija rekla da ranije pa povukla ili utišala, a ona je da je nemoguće da Bosna i Hercegovina se kreće ka Evropskoj uniji sa OHR-om ovdje. I mislim da taj OHR kao remetilački faktor treba što prije biti ukinut, a treba da bude ukinut onog trenutka, bar mi vjerujemo, da je dokaz za političku stabilnost Bosne i Hercegovine aplikacija za članstvo. Štefan File napomenuo je nakon današnjeg sastanka da nema novih niti vještačkih rokova za Bosnu i Hercegovinu, ali bi dinamiku evropskog puta Bosne i Hercegovine trebalo mnogo ozbiljnije i ambicioznije da postavi domaći političari, s tim da nikako ne bi smjeli da odugovlače sa rješavanjem slučaja Sejdić-Finci.